Crna Gora će do kraja godine intenzivno nastaviti put ka Evropskoj uniji otvaranjem novih poglavlja, očekuje ministar vanjskih poslova i evropskih integracija Igor Lukšić. Najkasnije do sredine decembra počeće, kako kaže, pregovori u poglavljima 23 i 24. Lukšić je, nakon sastanka sa direktorom Direktorata za proširenje Evropske unije Kristijanom Danielsom, rekao da je Crna Gora spremna za nastavak pregovora o pristupanju Evropskoj uniji. Mi smo nedavno zaokružili proces i formalnog usvajanja akcionih planova, pripremili pregovaračke pozicije, dostavili ih zemlji koja predsjeda Evropskom unijom i čini nam se, imajući u vidu da ih mi praktično već i primjenjujemo akcione planove, da su s naše strane stvoreni uslovi da se otvore pregovori najkasnije do polovine decembra u ova dva poglavlja. Direktor Direktorata za proširenje Evropske unije Kristijan Danielson je kazao da će dalji tempo napretka zavisiti od Crne Gore i implementacije mjera predviđenih akcionim planovima. Sa strane Evropske unije imamo velika očekivanja, jer sada je vrijeme za očekivanja i sada je vrijeme za rezultate u smislu političke volje koju treba iskazati u smislu reforme svih oblasti. Upitan da prokomentariše da li je afera snimak i dalje u fokusu interesovanja Evropske unije, kao i slučaj kovertiranih ostavki, za što je kazao da takvo nešto je nepoznata praksa u državama Evropske unije, Danielson je kazao da je izvještaj o napretku tretirao oba pitanja, čime je, kako je kazao, Evropska unija pokazala da ih doživljava važnim. Nismo se interesovali previše za detalje sudskog postupka koji se vodio u tom smislu. Ono što je važno sa naše strane je što mi želimo jeste prije svega da se ta afera do kraja ispita i isprati kako politički, dakle u sklopu parlamenta Crne Gore, odnosno skupštine, tako i sudski. Dakle, to je jedino naše očekivanje koje mi imamo, da se taj proces isprati do kraja. Lukšić je podsjetio da proces integracija ima implikacije na dalji razvoj političkog, ali i ekonomskog sistema, navodeći da nema uspješnog procesa razvoja institucija i uspješnih integracija ukoliko nisu praćeni ekonomskim oporavkom.